Evropska unija pozdravila je usaglašenu izjavu predsjedništva Bosne i Hercegovine za sprovođenje reformi, apelujući na lidere političkih stranaka da i oni daju podršku ovoj izjavi. U saopštenju delegacije Evropske unije u BiH navodi se da je tekst pisane obaveze u skladu sa zaključcima Saveta za spoljne poslove Evropske unije od 15. decembra prošle godine. Predsjednik Republike Srpske i lider SNSD-a Milorad Dodik rekao je da je izjava o opredjeljenosti BiH za reforme na putu ka Evropskoj uniji prihvatljiva za Republiku Srpsku jer je uvaženo sve što je vladajuća koalicija u Srpskoj tražila. Predsjednik Dodik rekao je da je veoma važno što su te zahtjeve prihvatili šefovi diplomatije Njemačke i Velike Britanije. Dodik kaže da je telefonom razgovarao sa njemačkim ministrom inostranih poslova Walterom Steinmeierom i da su se usaglasili da je ova verzija izjave prihvatljiva. Moj razgovor sa ministrom inostranih poslova Njemačke danas je definitivno ponio bilo kakvu mogućnost da, kako je to i ranije rečeno, Evropa, pa pogotovo Njemačka i Britanija imaju bilo kakvu lošu namjeru ili da će se njihova dobra namjera zloupotrebiti u domaćim političkim vrtlozima. Cijenim veoma važan moj današnji razgovor i u tom pogledu saglasnost oko tih naravno važnih pitanja. Njemački ministar prvenstveno želi napredak i tako ga i treba razumjeti. Za DNS novi tekst o evropskoj opredjeljenosti i neophodnim reformama uveliko je uvažio primjedbe ove partije i uvrstio ono što je nedostajalo u prvoj verziji. Uvažila je to da je Bosna i Hercegovina sastavljena od dva entiteta i uvažila je, što je najvažnije, ustavnu nadležnost ovih institucija. NDP smatra da je usaglašeni tekst zajedničke izjave predsjedništva BiH na fonu potreba ubrzanog nastavka evropskih integracija. Ova partija poziva i ostale aktere u procesu pregovaranja da urade isto da bi bile ubrzane socijalne i ekonomske reforme u korist svih građana. Smatramo da novi tekst izjave eliminiše sve sumnje i strahove koji su postojali ranije i da su prestali razlozi zbog kojih bi bilo ko mogao opstruisati ovaj dokument i uskratiti podršku jasnim opredeljenjima sadržanim u njemu. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić vjeruje da će ona biti potpuno prihvatljiva za sve i ne očekuje nikakve otpore. Ne očekujem nikakve otpore, ne očekujem otpore ni u Republici Srpskoj. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine juče je usaglasilo izjavu o evropskoj opredjeljenosti i neophodnim reformama BiH na putu ka Evropskoj uniji. Odgovor Evropske unije u skladu sa svim zaključcima uslijediće nakon završetka procedure usvajanja izjave predsjedništva i u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine.